Na današnjem otvorenom Balkan kupu održanom u Požarevcu 4. odnosno 11.11.2018. nastupilo je 7 najboljih takmičara karate kluba Lotos i osvojili smo 4 zlatne i 1 bronzanu medalju. Najuspješniji u redovima našeg kluba na ovom prestižnom takmičenju bili su mlađi pionir Veljko Ignjatović sa osvojenom zlatnom medaljom u kategoriji do 35 kg, mlađa kadetkinja Neda Đorđević koja je osvojila prvo mjesto u kategoriji minus 45 kg, Luka Petković za mlađe kadete u plus 55 kg i junior Stefan Petković u kategoriji do 62 kg. Bronzanom medaljom okitila se naša starija kadetkinja u kategoriji plus 57 kg Marijana Stojković. Ovim takmičenjem završili smo prvi deo jesenje sezone za ovu godinu i još nas do kraja godine očekuje nastup na turniru koji će se održati u Novom Beogradu pod nazivom Trofej Unije, odnosno završno takmičenje na kojem će se obeležiti ujedno i 40 godina postojanja karate kluba Novi Beograd kojeg vodi naš predsjednik gospodin Marko Nicović. Očekujemo i tu dobre rezultate, a na istom takmičenju bit će proglašeni i najbolji takmičari po uzrastima u katama i borbama, kao i najbolji klubovi. Da napomenem, mi smo prošle godine bili drugi u Srbiji kao klub, a i ove godine očekujemo visok plasman među možda čak i opet 3 najbolja